kanë humbur jetën shumë. Dëshiroj t'i kaloj fjalën komisionerit. Kanë humbur jetën shumë persona procesit krijimit. Dame i gospodo, želim i ja da se zahvalim kolegi Rami na organizaciju ovog sastanka koji je veoma korisna platforma za sve nas na planu ispunjavanja naše, da kažemo, vizije Zapadnog Balkana u Evropskoj uniji. Složili smo se da je ova platforma veoma korisna i da ona treba postati i naša tradicija. Jasno je da smo u posljednjih godinu dana napravili ozbiljan napredak u regionu, da je uspostavljen kvalitetan politički dijalog i mnogo veći nivo povjerenja, političkog povjerenja nego što smo ga imali ranije, a tome je posebno doprinio i ozbiljan rezultat u pregovorima između Makedonije i Grčke i potpisanog sporazuma o imenu, ali također intenzivan dijalog o rešavanju, dijalog između Srbije i Kosova na rešavanju tog pitanja. Ono što je također važno u ovom smislu da smo dobili strategiju, novu strategiju Europske komisije o proširenju, koja predstavlja veoma važan, pozitivan okidač za sve nas kada je u pitanju evropska perspektiva i složili smo se da tu viziju, da tu šansu koja nam je definisana ovom strategijom iskoristimo na najbolji mogući način, unaprijedimo vladavinu prava, unaprijedimo standarde i našu ekonomiju i na taj način budemo spremni za Evropsku uniju i njeno jedinstveno evropsko tržište. U tom smislu je veoma važno da ispunjavamo obaveze koje smo preuzeli u Trstu u okviru berlinskog procesa potpisivanjem akcionog plana o regionalnom ekonomskom povezivanju. Danas smo analizirali dokle smo stigli, šta smo uradili, šta nijesmo stigli da uradimo, koja su to ograničenja koja imamo na nacionalnom nivou da te obaveze ispunimo i naravno jasno se opredijelili i dogovorili da akcioni plan mora biti naša obavezujuća agenda kako bi naše ekonomije podigli na veći nivo, kako bi standard naših građana bio bolji, kako bi otvorili više novih radnih mjesta i stvorili nove prilike za naše mlade ljude i zbog toga sam i danas u ime Crne Gore snažno, a evo i zahvaljujem se predsjedniku Rami što je u uvodu današnjeg presa podržao tu našu inicijativu koja se tiče otvaranja Međunarodnog instituta za održive tehnologije za jugoistočnu Evropu, koji je dobra prilika da spriječimo odlazak mladih ljudi iz regiona, da se u region vrate naši mladi ljudi koji su već pošli, da napravimo dobru i kvalitetnu kopču između naučnog istraživanja i nauke i ekonomije i na taj način imamo bolje rezultate. Dakle, vjerujem da je vrijeme pred nama puno izazova, ali i vrijeme u kojem ćemo imati dobre rezultate i ova platforma i sve druge platforme koje uključuju sastanke premijera su veoma važne za naš dalji napredak i za našu evropsku perspektivu.